U okviru regionalnog programa Podrška porodici, koji zajedno sprovode MK Grupa i AIK banka, vredne donacije upućene su porodilištima Adria regiona u proteklih godinu dana. Projekat ukupne vrednosti 700.000 evra omogućio je renoviranje i nabavku medicinske opreme za 7 porodilišta u Srbiji, Sloveniji, Hrvatskoj, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. U Srbiji donaciju je primila bolnica za ginekologiju i akušerstvo Kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović. Najsavremeniji laparoskopski stub koji su dobili koristi se u različitim ginekološkim zahvatima i omogućava bolju operativnu tehniku. Ovo nije prvi put da dobijemo veliku donaciju od kompanije MK Group i AIK banke. Dobili smo laparoskopski stub kojim će se operisati preko 1000 žena u Kliničko-bolničkom centru dr. Dragiša Mišović. Ovaj uređaj posebnu primjenu ima u lečenju steriliteta, kako bi žene koje iz cele Srbije dolaze u ovu zdravstvenu ustanovu mogle da se ostvare u ulozi majke. Treba pružiti podršku ženama koje žele da se ostvare u ulozi majke, jer sam sigurna da je porodilištima potrebna pomoć da nabave novu, savremenu opremu koja to može da omogući. U Sloveniji donacija je iskorišćena za renoviranje soba u Ljubljanskom porodilištu, po ugledu na najsavremenije bolnice u Evropi i najviše standarde zdravstvene nege. Takale donacija je zdaj nek začetek, da mogoče lahko tudi poporodno okolje malo izboljšamo, spremenimo in uskladimo za standardi, v katerih zdaj živimo. Sobe su opremljene tako da sada u njima uz majke i bebe mogu da borave i očevi. Pravi početak za nove porodice. Gre za eno res veliko spremembo, ker naenkrat je na svetu nova oseba, ki je še sploh ne poznaš in se mi zdi res pomembno, da imaš tiste prve trenutke za sebe, da imaš možnost, da sploh spoznaš otroka, otrok tebe in otrok v končni fazi tudi očeta. U Crnoj Gori porodilištu opšte bolnice Danilo I na Cetinju doniran je ultrazvučni aparat i topli sto za bebe. Oprema instalirana na odeljenju za akušerstvo omogućava lekarima ovog crnogorskog porodilišta bolju brigu za trudnice i bebe. Ovom prilikom bih se u svoje lično ime i u ime kolektiva opšte bolnice Danilo I na Cetinju zahvalio MK Grupi na ovako vrijednoj donaciji. U Bosni i Hercegovini donaciju ukupne vrednosti 200.000 evra podelila su 3 porodilišta. Sredstva su iskoristili za nabavku preko potrebne medicinske opreme, koja je omogućila bolje uslove u porodilištima u Sarajevu, Prijedoru i Gradiški. Zahvaljujući ovoj vrijednoj donaciji, mi sada našim pacijenticama možemo pružiti jednu još kvalitetniju i sigurniju uslugu. Ova donacija medicinske opreme, ultrazvučni aparat, CTG aparat, operaciona lampa i rađonski sto će omogućiti našim zdravstvenim radnicima da pruže što kvalitetniju uslugu našim pacijentima. Pošto mi je ovo 4. pored ovdje i baš sam rekla da je velika promjena se desila. Porodilište Kliničko-bolničkog centra Sestre Milosrdnice dobio je donaciju u Hrvatskoj kao deo regionalnog projekta Podrška porodici. Želimo se ovim prilikom zahvaliti MK Grupi i AIK banki što su nas prepoznali u humanitarnoj akciji Podrška obitelji. MK Grupa i AIK banka su ovom zagrebačkom porodilištu donirale najsavremeniji ultrazvučni aparat, kojim se danas pregledaju trudnice i porodilje. S obzirom da mi je ovo prva trudnoća, posebno mi je važna stručnost i profesionalnost liječnika kod kojih idem na pregled, kao i opremljenost bolnice najboljim uređajima koji se koriste prilikom pregleda. Kroz donacije porodilištima u Adria regionu, MK Grupa i AIK banka spojile su 2 važna segmenta svojih društveno odgovornih aktivnosti, podršku porodici i podršku zdravstvenom sistemu, sa željom da se bebe u Srbiji i celom regionu rađaju u što boljim uslovima.